Rusija priprema veliku vojnu grupu za napredovanje ka Kijevu i dalje na zapad, a ukrajinske oružane snage bi se uskoro mogle naći u veoma teškoj situaciji, tvrdi penzionisani američki pukovnik Douglas McGregor. Mislim da će u pravom trenutku krenuti na jug i odseći Kijev, a većina ovih ruskih trupa će krenuti dalje na zapad, naveo je on na YouTube kanalu Deep Dive. McGregor smatra da su oružane snage Rusije, da one čuvaju svoje ljudstvo jer shvataju da je pobjeda na dohvat ruke. Istovremeno, ofanziva ruskih jedinica može biti brza, a Ukrajinci neće imati vremena da preduzmu odbrambene akcije, smatra američki ekspert. Pitanje je šta će biti u Kijevu kada Putin dođe i sa severa i sa istoka. Pretpostavljam da ćemo vidjeti kako Zelenski pakuje kofere i odlazi, rekao je pukovnik američke vojske. Ranije McGregor sugerisao skori kolaps NATO-a nakon završetka ukrajinskog sukoba. Analitičar smatra Severoatlantsku alijansu slabom asocijacijom koja samo zvecka sabljama da bi zastrašila druge zemlje. Moskva ovo dobro razume. Douglas McGregor također smatra apsurdnom ideju da Ruska federacija može da povuče trupe sa teritorije Ukrajine.